Glumica Mirjana Karanović obavestila je danas Jugoslovensko dramsko pozorište da odbija da igra u predstavi sa Branislavom Lečićem u znak protesta zbog njegovog ponašanja prema koleginici Danijeli Steinfeld. Ovo se odnosi i na sve eventualne buduće predstave sa ovim glumcem. Spremna sam da predstavu igram ukoliko se odlučite da ga zamenite sa drugim glumcem, napisala je Mirjana Karanović. Podsjetimo, Danijela Steinfeld je u intervju za Insider potvrdila da je u petak prošle nedelje u izjavi tužilaštvo otkrilo da je u maju 2012. godine silovao kolega Branislav Lečić. U delovima intervjua koji su juče objavljeni, Danijela je objasnila da je proces njenog izlečenja i suočavanja sa onim što joj se desilo trajao godinama. Dramaturškinja Biljana Srbljanović upravo je kritikovala sve one koji u ispovesti Danijele Steinfeld vide sredstvo za promociju. Uzdržavam se iz sve snage da svakom ko tvrdi da je ovo način da se Danijela promoviše, poželim da mu se dogodi isti ovaj razlog za promociju, napisala je na svom profilu na Facebooku. Glumica Bojana Maljević također je podržala Danijelu Steinfeld navodeći da ljudi treba da razmisle koliko svojim reakcijama onemogućavaju ili usporavaju da se mnoga svedočenja dese što pre. Kogod misli da je ćutanje nedostatak hrabrosti, ne zna ništa o traumama i naporima da se sačuvaju zdravlje, snaga porodica, deca, veru u sebe i poverenje u druge, napisala je Bojana Maljević. Povodom ovog slučaja juče se oglasila i potpredsjednica Vlade Republike Srbije i predsjednica Koordinacionog tijela za rodnu ravnopravnost Zorana Mihajlović, koja je rekla da su tužilaštvo i nadležni organi tu da rade svoj posao, a da je na nama da pružimo podršku žrtvama, da ih ne osuđujemo i ne viktimizujemo dodatno. Glumac Branislav Lečić nije odgovarao na poziv Insajdera, ali je u izjavama za druge medije negirao optužbe. U pisanoj izjavi za list Danas pozvao je tužilaštvo da mu uputi poziv za saslušanje. Podsjetimo, Branislav Lečić je na svom Twitter nalogu napisao: "Ljudi, samo polako." Ranije danas izjavio je kako apsolutno poštuje zakon i pravne institucije ove države, kao i da je spreman da odgovara u tužilaštvu na ovakvu optužbu, ali i da je u pitanju najgnusnija laž koja ga diskredituje. Povodom ovog slučaja oglasila se i naša poznata glumica Mira Banjac, koja je prokomentarisala: "Zaista mi je sve to degutantno i odvratno i ne želim da komentarišem takve priče dok se ne dokaže da se to i desilo. Istina je da smo zajedno igrali u seriji Vratit će se Rode, ali ja nikada nisam ništa primetila. Neću da blatim svoje kolege," rekla je Mira.